Turska će dati garancije i financijski će podržati izgradnju autoputa Beograd-Sarajevo, a na Bosni i Hercegovini i Srbiji je da se dogovore o njegovoj trasi. Rečeno je posle sastanaka šefova diplomatije Srbije, Turske i Bosne i Hercegovine. Posle razgovora ocenjeno je da su politički odnosi između tri zemlje dobri i da bi trebalo da se usredsredi na ekonomsku saradnju. Turski ministar spoljnih poslova Mevlut Çavuşoğlu napomenuo je i da su u Istanbulu nedavno otvorene trgovinske kancelarije Bosne i Hercegovine i Srbije. Uveravam vas da će Turska pružiti garanciju i učestvovati u projektu autoputa Beograd-Sarajevo, poručuje šef turske diplomatije nakon sastanka. Što se tiče energetike, mi želimo da budemo prisutni u ovom regionu. Nama je značajno ono što je dogovor sa Rusijom, a od toga će biti koristi i za ovaj region. Mi ćemo u tom smislu dati svu svoju podršku koju možemo. Ministar spoljnih poslova Republike Srbije Ivica Dačić ocijenio je da su i pored nepotrebnih komplikacija, dogovori na susretu državnih delegacija Srbije i Bosne i Hercegovine bili uspješni i korisni u pogledu stabilnosti u regionu. Mislim da možemo i dalje da napredujemo u ekonomskoj razmeni, naročito u spoljnotrgovinskoj razmeni sa Turskom, i da posebno nas raduje da ima i veliki broj turskih investitora, investicije, o čemu je i naš kolega Çavuşoğlu razgovarao i sa našim predsjednikom Vučićem pre ovog sastanka. Šef diplomatije Bosne i Hercegovine Igor Crnadak također je ocijenio da su razgovori na najvišem nivou Bosne i Hercegovine i Srbije bili otvoreni i da su odnosi ipak pomjereni korak u naprijed. Ja moram reći da je to u našem dvorištu, i to ne u Srbiji, nego prije svega kod nas u Bosni i Hercegovini, da uprkos brojnim, ali zaista brojnim i regionalnim i lokalnim i etničkim uticajima, interesima, smognemo snage i nađemo jedan kapacitet da donesemo tu odluku o trasi i da konačno povežemo i Beograd i Sarajevo na odgovarajući način. Trojica šefova diplomatija dogovorili su sljedeći trilateralni sastanak za prvu polovinu 2018. godine u Republici Turskoj.